U današnjem videoradu razmatramo kako će rat u Ukrajini da se odrazi na funkcionisanje ratnog vazduhoplovstva Vojske Srbije. Ono što je vrlo verovatno da s obzirom na eskalaciju rata u Ukrajini bi mogao sve zemlje regiona, a naročito Srbiju, da stavi pred velike izazove kako da održe postojeće kapacitete svojih ratnih vazduhoplovstava, jer se u velikoj meri i dalje oslanjaju na sovjetsko i rusko naoružanje. Kako navodi portal Balkanska bezbednosna mreža, usled najobimnijih sankcija koje su ikada nametnute Rusiji, postojeće letelice, raketne sisteme i radare biće sve teže održavati, a nabavka rezervnih delova, ako se rat nastavi u narednih par godina, će verovatno postati nemoguća misija. U sadašnjoj situaciji Srbija je izvesno u najgorem položaju, s obzirom da ne samo da u svom arsenalu posjeduje znatne količine naoružanja i vojne opreme iz perioda Sovjetskog saveza, već i u procesu nabavke ozbiljnijih borbenih sistema iz Rusije, kao što su sistemi PVO Pancir S-1M, transportni helikopteri Mi-17V5 i desantno-jurišni helikopteri Mi-35M. Naručeni su i sistemi za elektronsko izviđanje i protivelektronsku borbu Krasuha, kao i antidron elektronski sistemi Repelent, ali je u ovom trenutku antiruska histerija na tako visokom nivou da je nezamislivo da bilo koja od susednih NATO zemalja odobri prelet ruskim transportnim avionima koji bi to naoružanje isporučili. Kako se dalje navodi na navedenom portalu, nije sasvim jasno da li embargo i novi paket sankcija dozvoljava okolnim NATO zemljama da individualno odlučuju da li će nešto iz Rusije propustiti do Srbije. Teoretski, Rusija može oružje da isporuči Srbiji tako što će da zaobiđe države Evropske unije, ali svakako ne može da zaobiđe NATO države, što problem čini većim. Podsjećanja radi, čak i prebacivanje kineskog raketnog sistema PVO kineskim transportnim avionima izazvalo medijski zemljotres u kojem su, osim domaćih medija, učestvovale i dve najznačajnije svetske novinske agencije, Associated Press i Reuters. Isporuka raketnog PVO sistema koji je kupljen i plaćen pre gotovo 3 godine u prvi plan je stavila krupne reči izrečene u vidu optužbe da je Srbija ruski saveznik, da se radi o tajnoj operaciji i da je taj događaj izazvao zabrinutost Zapada da bi gomilanje oružja na Balkanu u vreme rata u Ukrajini moglo ugroziti krhki mir u regionu. S obzirom da naziv ruski saveznik od kraja februara 2022. godine svakako ne predstavlja kompliment, može se pretpostaviti kakva bi tek reakcija usledila da se to navodno savezništvo zaista potvrdi isporukom oružja iz te zemlje, a ne samo iz Kine. Portal Balkanska bezbednosna mreža tvrdi da rat u Ukrajini nije mogao da dođe u gorem trenutku za Srbiju, jer se na Batajničkom aerodromu uz pomoć ruskih stručnjaka odvija poodmakla faza modernizacije lovačkih aviona MiG-29 na SM standard. Iako je već najavljeno da će u perspektivi te avione zamenuti francuski Rafali, a možda čak i britanski Tajfuni, reč je o višegodišnjem procesu, te se očekuje da će 29-ke leteti makar do kraja decenije. U tom periodu treba obezbediti redovno održavanje, delove i ubojna sredstva, a to će takođe biti veoma težak zadatak, jer svaka od susednih zemalja to može da doživi kao kršenje sankcija prema Rusiji i zabrani isporuku svega navedenog. Ako se to dogodi, Srbija će imati problem i da obezbedi zaštitu vazdušnog prostora, odnosno neće imati adekvatne letelice za air policing, s obzirom da su MiG-29 jedini lovački avioni koje posjeduje. Portal Balkanska bezbednosna mreža doda i to da i rodovi Vojske Srbije mimo avijacije u mnogome zavise od Rusije, jer u PVO jedinicama ima sovjetske radare, raketne sisteme i druga sredstva koje treba održavati. Sve u svemu iz navedenog se da zaključiti da dopremanje kupljenog naoružanja iz Rusije i Kine nije jedini problem Vojske Srbije,
već kako u ovoj deceniji održavati postojeće ruske i sovjetske borbene sisteme, ako ne postoji dovoljan broj rezervnih delova za njihovo održavanje na duži rok.